Sljedeći. Dobar dan. Dobar dan. Šta je? Šta nije u redu? Mali problem. Mene niko ne shvata ozbiljno, doktore. Ne seri. Sljedeći. Ostavi šta radite, pušite, jel? Jel znate vi da cigara smanjuje život za 50%, znate li? Ne znam. Pa ti ne znaš. Koliko ti je godina? 9. 9, a ja, vidiš, 9. Sad bi imao 18 da nisi pušio. Hajde sam, hajde, bol, hajde. Cigaru, šta je? Ma, konto. Znate, ovo treba otvoriti. Lepo ćemo ovu kost zamijeniti protezu. Nije. Zašto nije? Doktore, nemojte više mijenjati, molim vas. Budite vi radi ovi lješnjaka. Lješnjaka. Aj, bolje. A uzet ću par komada, je? Uzite par komada, uzite i lješnjaka. Hoćete vi sestro? Evo realizator. Pravi domaći, je li? Nešto odlake se lješnjak. Gospodine. Lešite. Nije na meni da se petljam, ali... Zašto ne kažete vašoj rodbini da vam donesu neku lakšu hranu, znate, pošto vi nemate zube, a oni vam šalju lješnjake, mislim. A, doktore, to ste vi pomiješali. Meni rodbina donese čokoladu sa lješnjacima. Ja onu čokoladu, ako nisu biskače, a lješnjake ne pođu. Haso, šta je? Šta ti misliš, Šeran, šta ove naše žene radi dok mi ovako se smucamo po ovim parkovima? Reci, šta mislim? Ili se jebu ili heklaju, eto šta radi. Gdje ćeš ti? Šerane moja ne zna heklat. A šta je ovo? Doktore, znate, to je kola ženska. A šta je ovo? Isto, samo gola ženska naopak. A šta je onda ovo? Pa dvije gole ženske. Gospodine, vi ste opsjednuti seksom. Šta sam? Opsjednuti seksom. Ja opsjednut seksom. Pa ko ovdje crta gole ženske, ti ili ja, jel? I slušajte, doktor, majka vam je opsjednuta seksom. Gdje mi evo riješ, molim te? Ženski polni organ, 4 slova. Vodoravno ili uspravno? Vodoravno. Evo. A usta? Što budu? Oprostite, je li slobodno? Jeste.
Znaš ti šta? Djevce jedu za dočak. Ne znam. Znao sam. A, čuje da se oženio, a? I? Koju si izabrao? Lako je bilo. Znači, ja sam njih sve 4 po redu i zadao im test. I odmah sam prvo pitao, koliko je 2 i 2? Kaže ona, i stopa 4. Ja kontam matematičar, razumiješ, to je mozak neki. Odajem ja na drugu, ista pitanja. Koliko je 2 i 2? Kaže ona, pa nekad može biti 3, nekad 5, može i šta. Vidim ja neki je filozof tu, može mi se dijete baciti. Odajem ja na ovu treću, isto sve. Koliko je 2 i 2? Kaže ona, Haso, bit će koliko ti kažeš. Ako je 5, bit će 5. Vidim poštena iz ove kuće fine, znam. I tako je to prošlo. Joj, koju si izabrao od te 3? Pa ovu 4. s najvećim sisama. Haso, jel vam smeta što živite pored stadiona? Pa ne smeta, ne smeta, ne smeta. Ne smeta, ne smeta, ne smeta. Ne smeta, ne smeta, ne smeta, ne smeta, ne smeta. Ne smeta, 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 ne smeta. Slušaj ovo. Kaže, ruski naučnici kopali i na dubini od 100 metara iskopali ostatke telefonskog kabla starog 1000 godina. Zaključak je bio da su ruski preci još prije 1000 godina koristili telefone. Ja, nije sve. 7 dana nakon toga američki naučnici su došli do još revolucionarnijeg otkrića. Kako je objavio Washington Post, na dubini od 200 metara našli su ostatke optičkog kabla starog 2000 godina i došli do zaključka da su američki preci koristili internet još prije 2000 godina. A? Šta veliš? Herane, u Hercegovini, u okolini Stoca, hercegovački naučnici kopali rupu duboku 500 metara i nisu ništa našli. Znaš što to znači? To znači da su njihovi preci još prije 5000 godina koristili mobitele. Haso, Herane, da te pitam nešto. Ajde. Bil ti jebao mečku za 200 maraka? Koga? Mečku, medvjednicu. Bije. Sam odakle mi 200 maraka. Vještačko disanje. Pa valjda usta na usta. Tako je počeo.